da na parceli ispred Jadranskog sajma gradi hotel sa 5 zvjezdica Mija Budva, koji će imati 2 kule od po 15 spratova na samo 20 metara od mora. Za uzvrat, turska firma se obavezala da u roku od 2 godine od početka gradnje spornog hotela izgradi i pokloni gradu vrtić. To je predviđeno protokolom o donaciji koji su početkom aprila mimo očiju javnosti potpisali gradonačelnik Budve Marko Bato Carević i izvršni direktor turske kompanije Habi Parikan, a u koji vijesti i istraživački centar Mansa imaju uvid. Opština Budva se prethodnih pola godine oštro protivila ovoj investiciji. Predsjednica specijalnog vijeća